Zdravo, danas radimo nepoznati umanjenik. Imamo primjer. X minus 13 da je jednako 42. U ovom primjeru je nepoznati umanjenik. Pišemo umanjenik. 13 je umanjilac. A 42 je razlika. Nepoznati umanjenik. Nepoznati umanjenik je x. I dobijamo tako što razliku i umanjilac saberemo. Razlika je 42, umanjilac 13. Znači, x je jednako 42 plus 13. X je jednako 2 plus 3, 5, 4 plus 1, 5, 55. U ovom slučaju umanjenik je 55. Provera. 55 minus 13 da je jednako 42. Sljedeći primjer. A minus 14 da je jednako 56. A je ovdje nepoznati umanjenik. Nepoznati umanjenik dobijemo tako što razliku i umanjilac saberemo. A je jednako 56 plus 14. A je jednako 6 plus 4, 10, 0. A 1 pamtimo, 5 i 1, 6 i 1 što smo zapamtili, 7. 70. Provera. 70 minus 14, jednako. 0 minus 4 ne može. Oduzimamo deseticu. 10 minus 4, 6. Više nije 7, sada je 6. 6 minus 1, 5. 56. Imamo sljedeći primjer. C minus 23 da je jednako 42. Nepoznati umanjenik je C. C je jednako 42 plus 23. C je jednako 42 i 23. Znači razliku i umanjilac saberemo. 2 plus 3, 5. I 4 i 2, 6. 65. Provera. 65 minus 23 je jednako. 5 minus 3, 2. 6 minus 2, 4. 42. Sljedeći primjer. X minus 16 da je jednako 48. Nepoznati umanjenik je x. Umanjilac je 16, a razlika je 48. Nepoznati umanjenik dobijemo tako što razliku i umanjilac saberemo. X je jednako. Razlika nam je 48 plus 16. X je jednako. 48 plus 16. 8 i 6, 14. 4, a 1. Četiri i jedan, pet. I ovo jedno što smo zapamtili, šest. 64. Provera. 64 minus 16 jednako. 4 minus 6 ne može. Oduzimamo deseticu. 14 minus 6, 8. Više nije 6, sada je 5. 5 minus 1, 4. 40 i 8. Sljedeći primjer.
x minus 12 da je jednako 36. Nepoznati umanjenik. Nepoznati umanjenik izračunamo tako što razliku i umanjilac saberemo. U ovom slučaju 36 plus 12. X je jednako 36 plus 12. 6 plus 2, 8. 3 plus 1, 4. 48. Provera. 48 minus 12, jednako. 8 minus 2, 6. I 4 minus 1, 3. 36. Sljedeći primjer, x minus 15 da je jednako 45. Nepoznati umanjenik je x jednako. Razliku i umanjilac saberemo. 45 plus 15. X je jednako. 45 plus 15. 5 plus 5, 10. 0 pišemo, 1 pamtimo. 1 i 1, 4 i 1, 5 i 1, 6. 60. Provera. 60 minus 15, jednako. 0 minus 5, ne može. Oduzimamo jednu deseticu. 10 minus 5, 5. Više nije 6, sada je 5. 5 minus 1, 4. 45, 45. Sljedeći primjer, x minus 17, da je jednako 57. Nepoznati umanjilac, prepisujemo. X je jednako. Razliku i umanjilac saberemo. 57 plus 17. X je jednako 7 i 7, 14. 4 pišemo, 1 pamtimo. 5 i 1, 6 i ova 1, 7. 74. Provera. 74 minus 17. 4 minus 7 ne može. Oduzimamo jednu deseticu. 14 minus 7, 7. Više nije 7, sada je 6. 6 minus 1, 5. 57. Sljedeći primjer. X minus 26 da je jednako 27. X je jednako. Razlika je 27, saberemo sa umanjacom. Plus 26. Umanjenik je nepoznati x. X je jednako 7 i 6, 13. 3 pišemo, 1 pamtimo. 2 i 2, 4 i 1, 5. 53. Provera. 53 minus 26. 3 minus 6 ne može. Oduzimamo jednu deseticu. 13 minus 6, 7. Više nije 5, sada je 4. 4 minus 2, 2. 27. Sljedeći primjer. X minus 23 da je jednako 27. Nepoznati umanjenik dobijemo tako što razliku i umanjilac saberemo. U ovom primjeru 27 plus 23. Znači pišemo x je jednako 27 plus 23. X je jednako 7 plus 3, 10. 0 pišemo, 1 pamtimo. 2 plus 2, 4 i ovo 1, 5. 50. Provera. 50 minus 23, jednako. 0 manje 3, ne može. Oduzijemo jednu deseticu. 10 minus 3, 7. Više nije 5, sada je 4. 4 minus 2, 2.
27. Sljedeći primjer, x minus 16 da je jednako 15. X je jednako 15 plus 16. X je jednako 5 plus 6, 11. 1 pišemo, 1 pamtimo. 1 i 1, 2 i ovaj 1 što smo zapamtili, 3. 31. Provera. 31 minus 16. 1 minus 6 ne može. 11 minus 6, 5. Pošto smo uzeli jednu deseticu, sada više nije 3, sada je 2. 2 minus 1, 1. 15 i 15 razlika. Sljedeći primjer, x minus 21 da je jednako 21. Nepoznati umanjenik izračunamo tako što razliku i umanjilac saberemo. U ovom slučaju 21 plus 21. X je jednako 21 plus 21. X je jednako. Sabiramo jedinice. 1 plus 1, 2. Desetice 2 plus 2, 4. 42. Provera. 42 minus 21. 2 minus 1, 1. I 4 minus 2, 2. 21 i razlika 21. Sljedeći primjer. X minus 42 da je jednako 58. X je jednako 58 plus 42. X je jednako 8 plus 2, 10. Novo pišemo, 1 pamtimo. 5 i 4, 9. I ovo je jedno što smo zapamtili, 10. 100. Provera. 100 minus 42. 0 minus 2, ne može. Oduzimamo jednu deseticu. 10 minus 2, 8. Ovdje više nije 10, sada je 9. 9 minus 4, 5. 58 razliku. Sljedeći primjer. X minus 16 da je jednako 16. X je jednako 16 plus 16. X je jednako 6 plus 6, 12. 2 pišemo, 1 pamtimo. 1 plus 1, 2 i 1 što smo zapamtili, 3. 32. Provera. 32 minus 16. 2 minus 6 ne može. Oduzimamo jednu deseticu. 12 minus 6, 6. Više nije 3, zato što smo oduzeli. 2 minus 1, 1. 16 razlika i 16. Ako vam se dopao moj video, stavite like i zapratite moj kanal. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!